U Novom Sadu danas pretežno sunčano. Jutarnja temperatura iznosila je 12, maksimalna dnevna 25 stepeni. Slab jugozapadni vetar duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak u normali 1009 milibara. Sutra oblačno sa kišom u našem gradu. Jutarnja temperatura će biti 14, tokom dana do 20 stepeni. Duvaće slab severozapadni vetar brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak malo povišen 1012 milibara. U Novom Sadu narednih 5 dana oblačno i kišovito do nedelje, kada stiže postepeno razvedravanje i porast dnevnih temperatura vazduha. Jutarnje će se kretati od 11 do 19 stepeni, a najviše dnevne biće između 20 stepeni tokom vikenda i 31 koliko će biti izmereno u utorak. Cerebrovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje oprez usled očekivanog uticaja biometeorološke situacije. Nervoza, pospanost i reumatski bolovi su moguće kod meteoropata.